Prijatelji, pozdravljam vas! Šta saditi u januaru? Mnogi misle da je januar mjesec odmora za baštovane, ali to nije tačno. Ako znaš šta radiš, januar je savršen za pripremu jake sezone. Počnimo s biljkama koje možeš saditi odmah. A vi, dragi prijatelji, ako još niste, pretplatite se na naš kanal. Potpuno je besplatno. Uključite i zvonce kako biste dobili obavijest o svakom novom videu. Hvala vam na tome. Pa idemo odmah na naš video. Evo šta sve možete posaditi u zatvorenom prostoru. Kuća, plastenik, prozor. Paradajz. Sije se rano jer mu treba mnogo vremena da ojača prije presađivanja. Paprika. Sporo niče, ali januarska sjetva daje snažne i rodne biljke. Patliđan. Voli toplinu i strpljenje, a rani početak znači bolji rod. Celer. Sitno sjeme traži rano sijanje kako bi stigao do pune veličine. Poriluk. Sjetva u januaru daje debele, zdrave stabljike. Luk iz sjemena. Ovako dobiješ jači luk nego iz lučice. Evo koje začinsko bilje možete posaditi. Peršun. Sporo klija, ali u toplom prostoru sigurno uspijeva. Bosiljak. Brzo raste i donosi svjež miris kuhinji, čak i zimi. Vlasac. Otporan i jednostavan, savršen za početnike. Kopar. Lako se uzgaja i brzo daje mlade listove. Majčina dušica. Traži malo prostora, a puno daje. Na otvorenom, ako nema jakog mraza, možete posaditi bijeli luk. Zimska sadnja daje krupnije i zdravije glavice. Crveni luk. Hladnoća jača korijen i smanjuje bolesti. Bob. Izuzetno otporan i prvi najavljuje proljeće. Grašak. Voli hladno tlo i ranije daje mahune. Špinat. Hladnoća mu poboljšava ukus i rast. Ako biljke posadite u januaru, dobit ćete raniju berbu, jače biljke, manje bolesti i više prinosa. Zima nije neprijatelj, zima je saveznik pametnog baštovana. Napišite nam u komentaru šta vi sadite u januaru. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj video i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam!